Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastaće se sutra sa potpredsjednikom Saveta ministara i ministrom spoljnih poslova i međunarodne saradnje Italije Antonijem Tajanijem u Palati Srbija. Nakon sastanka dvojica zvaničnika učestvovaće na forumu za poslovnu i naučnu saradnju Srbije i Italije. Sastanak predsjednika Vučića i Tajanija predviđen je u 9 sati, a otvaranje foruma od 10. Zatim je planirano u 11:30 potpisivanje bilateralnih dokumenata, nakon čega će se Vučić i Tajani obratiti medijima. Specijalni izaslanik State Departmenta za Zapadni Balkan Gabriel Escobar izjavio je danas da je dogovor postignut u Ohridu pre 2 dana, korak ka normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine, kao i da je pravno obavezujući iako nije potpisan. On je na online konferenciji za medije istakao da je trebalo mnogo hrabrosti i vizije predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i premijera privremenih institucija Albina Kurtija da se dođe do toga. Kineski predsjednik Xi Jinping doputovao je danas u Moskvu, gde će razgovarati sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom, javljaju RIA Novosti. Ruski predsjednik polaže velike nade u posetu dobrog starog prijatelja Xi Jinpinga Moskvi. U članku objavljenom u kineskim novinama uoči posete Xi-a, Vladimir Putin je pozdravio spremnost Kine da igra konstruktivnu ulogu u rešavanju, kako je rekao, ukrajinske krize. Sijeva poseta dolazi samo nekoliko dana nakon što je Međunarodni krivični sud u Hagu izdao nalog za hapšenje Putina zbog otmice ukrajinske dece. Ni Kina ni Rusija ne priznaju nadležnosti MKS-a. Roditelji ili drugi zakonski zastupnici koji su građani Republike Srbije i ove godine pokretanjem usluge e-zakazivanje na portalu e-uprava imaju mogućnost da elektronskim putem zakažu termin za upis i testiranje deteta u prvi razred osnovne škole kojoj teritorijalno pripadaju, saopštila je Kancelarija za informacione tehnologije. Zakazivanje termina za testiranje počelo je danas, dok su termini za testiranje raspoloživi u periodu od 1. aprila do 31. maja i njih kreiraju ovlašćena lica u osnovnoj školi. Danas je počelo prijavljivanje za elektronsku registraciju poljoprivrednih gazdinstava u Srbiji. Registracija treba ne samo da uštedi vreme i novac, već je i put do subvencija. Ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković rekla je za RTS da se život proizvođača olakšava što se tiče administracije. Poručuje proizvođačima da ne prosipaju mleko i da je država uz njih. Do sada je već oko 240.000 poljoprivrednih proizvođača preuzelo svoj elektronski broj. Ministarka kaže da prijave za subvencije kreću 3. aprila i to prva subvencija za prvi kvartal za mleko. Subvencija je povećena sa 10 na 15 dinara po litru. Onda idu subvencije iz direktnih plaćanja, tov, genetika od 10. i 15. aprila za pčele od 1. maja. Na redu je kultura. Sezonske smotre recitatora koja je prošle subote i nedelje održana u Sremskoj Mitrovici od 33 predstavnika opštine Stara Pazova na pokrajinski nivo takmičenja se plasiralo 11. Iz kategorije mlađeg uzrasta 5 recitatora: Marija Jaraković, Petra Kolar, Milica Skorupad, Nina Ulemek i Jana Cvijanović. U srednjem 4. Lara Grebović, Mija Jašo, Sara Novčić i David Simendić, a u kategoriji odraslih samo 2, Lora Meršak i Andrej Simendić. Sve učesnike je ocjenjivala selektorska komisija u sastavu Predrag Momčilović, glumac i profesor na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, Ana Leskovac, profesor slovačkog jezika iz Novog Sada i Vladimir Balašćak, dramski umetnik iz Sremske Mitrovice. Pokrajinska smotra će biti održana u sečnju od 21. do 23. aprila. Pesmama, igrama, muzikom i recitacijama predstavili su se u subotu na svom godišnjem koncertu najmlađi članovi Slovačkog kulturno-umetničkog društva Heroj i Janko Čmelik iz Stare Pazove. Dečja grupa koju vodi koreograf Ružena Červenski prikazala je na celovečernjem koncertu nove koreografije sa izvornim igrama staropazvačkih Slovaka, dok je veliki broj mališana stao prvi put pred mikrofon kao solo pevač. Ali nastupili su i već iskusni mali interpretatori narodne pesme.
Program su uveličali članovi folklornog ansambla Klasije koji su svoje prve igračke korake načinili upravo u dečijim grupama ovog društva, a gosti programa bili su učenici istoimene škole, odeljenja prvog dva i hor. Oni su za ovu priliku pripremili muzičke blokove dečijih i narodnih pesama i kraću pozorišnu scenu. U susret proleću prikazan je i običaj Panjičke koji nagoveštava dolazak Uskrsa, a koncert je završen zajedničkom pesmom svih učesnika. U subotu je odigran opštinski derbi u okviru pretposlednjeg 21. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije između odbojkaškog kluba Jedinstvo iz Stare Pazove i odbojkaškog kluba Omladinac iz Novih Banovaca. Staropazovčanke su iz njega izašle kao pobednice sa krajnjim rezultatom od 3-1 u setovima 22-25, 25-16, 25-15 i 25-16. U poslednjem 22. kolu ovog elitnog odbojkaškog takmičenja drugoplasirano Jedinstvo gostuje ekipi Žok Novi Sad, a desetoplasirani Omladinac dočekuje na svom terenu ekipu Srema iz Sremske Mitrovice. Košarkaši Dunava izgubili su sinoć u 26. kolu Admiral Bet Košarkaške lige Srbije od Kolubare 2003 iz Lazarevca sa rezultatom 96-95 i sveli opstanak u najjačem domaćem takmičenju samo na domen teorije. Poraz je utoliko teže pao što je Dunav u većem delu utakmice, naročito u prvom poluvremenu, imao više od igre i mahom dvocifrenu razliku, a onda je u trećoj četvrtini došlo do neshvatljivog pada u igri domaćih. Sa druge strane, kod gostujuće ekipe, Stefan Smith je pogodio sve što se moglo pogoditi. U egal završnici, 14 sekundi pre kraja, Dunav ima vođstvo poen razlike, što pomenuti Smith košem sa poludistance menja u korist Kolubare. U posljednjih 7 sekundi Marko Grković promašuje šut za 3 poena. Kolubara odnosi pobedu i gasi nade Alasa da će i naredne sezone igrati košarkašku ligu Srbije. Postoje još teorijske šanse i komplikovana je kombinatorika, ali je i u tom smislu situacija za Dunav teška, preteška. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove juče su u hali osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi ubedljivo savladale ekipu Bor Ziđin Kuper rezultatom 32-16. Ovom pobedom Novopazovčanke su se učvrstile na 6. mestu tabele Arkus Lige za žene. U subotu će u Novom Sadu igrati protiv Vojvodine. Ovogodišnji kup Srbije vazdušnim oružjem u B programu završen je finalnim turnirom održanim proteklog vikenda u Nišu na strelištu sportskog centra Čair. Na programu je bilo 12 disciplina u pionirskoj, kadetskoj i mlađoj juniorskoj konkurenciji. Sofija Adamović, iako još pionirka streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove, osvojila je bronzu u kategoriji vazdušna puška u uzrastu mlađih juniorki. U 18. kolu Srpske lige grupa Vojvodina Podunavac je u Belegišu savladao Tisu iz Adorjana sa 2-1. U subotu je Jedinstvo izgubilo u Kuli od Hajduka 1912 sa 2-0, dok je Omladinac poražen u Šajkašu od Borca sa 3-0. Jedinstvo je peto, Podunavac šesti, a Omladinac osmi na tabeli. U 18. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Radnički iz Nove Pazove je izgubio u Novom Sadu od Slavije sa 2-1. Dunav iz Starih Banovaca je izgubio od Donjeg Srema 2015 u Pećincima rezultatom 3-0. Dunav je na 11. a Radnički na pretposlednjem 15. mestu. U 18. kolu Sremske lige Sremac je na svom terenu u Vojki poražen od Srema iz Sremskih Mihaljevaca sa 1-0. Jadran je u Golubincima pobedio Napredak Meridijan iz Popinaca također rezultatom 1-0. Sremac je 14. a Jadran 6. na tabeli. Prvi prolećni dan, dakle sutra, na severu pretežno sunčano, a u ostalim krajevima promenljivo oblačno sa lokalnom pojavom kratkotrajne kiše ili pljuskova.
Vetar će biti slab i umeren, na istoku prepodne povremeno i jak, severozapadni. Najniža temperatura od 4 do 9 stepenija, najviša dnevna od 16 do 20. I to je posljednja informacija u ovim vestima, posljednjim zimskim. Večeras nam stiže proleće, a vama se zahvaljujemo na pažnji.